Na centralnom predizbornom skupu u Brčkom nosilac liste SDS-a za skupštinu distrikta Milan Purić apelovao je na glasače da na izbore izađu u što većem broju i glasuju za najbolje i najpoštenije. Mi im obećavamo da ćemo u idućem mandatu posvetiti pažnju svim ovim problemima koji tište ovaj grad, odnosno ove stanovnike ovdje, u mjeri u kojoj smo to i do sada, a već su neki preduslovi za to stvoreni. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić očekuje novim izborima još veću podršku glasačkog tijela kandidatima SDS-a, jer se, kako kaže, pokazalo da SDS u Brčkom dosljedno brani interese ovog naroda i Republike Srpske. Na način kako to i jeste, da su ovdje Srbi koji žive u Brčkom distriktu u stvari veza Republike Srpske lijevog i desnog dijela i da od te veze, odnosno od broja Srba i od njihovog statusa, zavisi i kontinuitet Republike Srpske. U proteklom periodu pitanje statusa Srba bilo je zanemareno, zbog čega u Brčkom očekuju uspješniju i aktivniju saradnju sa institucijama.